U nastavku skupštinskog zasedanja u Prijepolju pred odbornike tog lokalnog parlamenta naći će se predlog odluke o utvrđivanju dana opštine Prijepolje, kao i predlog odluke o simbolima koji predviđa zamenu postojećeg grba. Pre nego što odbornici daju svoje mišljenje, predlog će se u utorak od 19 sati naći na javnoj raspravi, gde građani mogu izneti svoje sugestije i predloge. Ukoliko odbornici Skupštine opštine Prijepolje na narednoj sednici usvoje predlog odluke o simbolima opštine Prijepolje, grb koji se nalazi iza nas na zgradi opštine, a koji ne sadrži obeležje Bošnjaka, zamenit će novi grb. Predlog novog grba opštine Prijepolje, koji je izradilo heraldičko društvo, sastavljeno je od simbola dva naroda koji žive u ovoj multietničkoj sredini. Naime, budući grb opštine sadržaće 24% simbola koji predstavljaju kulturu i znamenitosti većinskog srpskog stanovništva u ovoj opštini, dok će 17% površine grba predstavljati kulturu Bošnjaka. Grb opštine Prijepolje će sadržati simbole koje smo mi na komisiji utvrdili i koje smo zatražili od nadležne institucije da to sačini, a to su uglavnom simboli koji ukazuju na istorijsku, vjersku i svu drugu pripadnost i tradiciju oba naroda koje žive u opštini Prijepolje. Dakle, može se vidjeti što se tiče simbola većinskog naroda da je tu lik Belog anđela. Što se tiče ostalih simbola, može se zaključiti da oni ukazuju na jednu pripadnost većinskom narodu, a kod Bošnjaka ono što je traženo, ono i unijeto, a to su simboli koji se nalaze na zvaničnom znaku Bošnjačke nacionalne zajednice, to je sahat kula koja ukazuje na jednu islamsku tradiciju našeg naroda i svi ostali simboli koji su dakle zahtevani da budu u ime bošnjačkog naroda predloženi na samom grbu. Iako Komisija za izradu novih simbola opštine Prijepolje nije imala zakonsku obavezu radi transparentnosti i interesa javnosti, odlučila se da organizuje javnu raspravu. Mi smo u postupku usvajanja ovih simbola opštine Prijepolje, dakle i ne samo simbola, već i datuma opštine Prijepolje, koji je, evo da pomenem, predložen da bude 7. jul, kada se Prijepolje 1343. godine prvi put pominje u Dubrovačkim arhivima. I mi smo, dakle, u tom postupku usvajanja predvideli i za sutra, 2. februara, organizujemo javnu raspravu sa početkom u 19:00 u Domu kulture, gdje će i građani imati priliku da izvrše prvenstveno javni uvid kako izgleda grba, onda i da daju svoje mišljenje o povodu predloženih rešenja. Ukoliko dobije neophodnu skupštinsku većinu odbornika, opština Prijepolje od narednog leta 7. jul slavit će kao dan opštine, kada je Prijepolje prvi put pomenuto u pisanim dokumentima 1343. godine.